8. Da se čovjek strpi ako ga snađe nekakva nedaća. Zabilježi Imam Ahmed u svome musnedu od Kurre ibn Iyasa radijallahu anhu da je rekao: bio je čovjek u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji je dolazio kod Allahovog vjerovjesnika alejhi salatu vesselam sa malim djetetom. Dolazili su zajedno i svaki dan bi sjedio taj čovjek kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa mu je rekao jednoga dana, kaže, primijetio je da nema čovjeka, pa je upitao gdje je, kaže, Allahov poslaniče, kaže, umro mu je sin. Umro mu je sin. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme sreo ga nakon toga i kaže mu, kaže, zar ne bi, kaže, volio da dođeš na džennetska vrata, gdje god da dođeš, kaže, on stoji i čeka te pred tim vratima. Kaže Allahov poslaniče, je li to za njega ili za sviju? Za njega i za sve druge. Kome preseli malo dijete. Nagrada kod Allaha azza velika. Ne treba čovjek, znači, možda neće zaslužiti džennet na drugi način, osim time što mu se desilo nekakvo iskušenje, kako je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu Ibn Hibana od Ebu Hurajre, kaže, čovjek će na sudnjem danu zaslužiti stepene kod Allaha, nikad ih ne bi dobio svojim djelima, nego ga, kaže, Allah iskušava onim što ne voli, pa dok mu ne dadne takve stepene. Pa čovjek, znači, nema priliku da dobiješ nemaš priliku da ni mogućnost, niti ambicija, niti želje, ni volje i morala da radiš takva djela da bi zaradio takve stepene, ali te Allah iskušava nečim što ti nije drago dok ne dobiješ takve dereže.